U jeku turističke sezone od 15. jula do 15. avgusta na naplatnim rampama očekuje se povećan broj vozila. Svi kanali za naplatu putarine u funkciji su 24 sata dnevno, a povećan je i broj inkasanata što garantuje nesmetan prolazak vozila na autoputevima. Uređaje za elektronsku naplatu putarine koristi 315.000 korisnika, što znači da se svako treće vozilo ne zadržava na naplatnim stanicama. Apelujemo na sve vozače koji ne koriste elektronsku naplatu putarine, već manuelno da pripreme tačan iznos novca kako bi se oni sami što kraće zadržavali na naplatnim stanicama. Takođe apelujemo da prate obaveštenja koje su istaknuta kako na malo prepomenutoj mobilnoj aplikaciji, tako i na samim naplatnim stanicama. Onima koji ne žele da put do mora provedu za volanom, na raspolaganju su dodatni polasci autobusa tokom jula i avgusta. Da biste direktno iz Stare Pazove stigli do Crnogorskog primorja, potrebno je da izdvojite nešto više od 3.000 dinara za povratnu kartu. U Staroj Pazovi je u 17.45 i kreće u julu i u avgustu neparnim datumima do Crnogorskog primorja, tačnije do krajnje destinacije Herceg Novi. Naglasio bih da ova linija ide do Budve, Tifta i onda ide na trajekt, ne kruži okolo kroz zaliv, znači po nekom redu vožnje oko 8 časova ujutru oni bi već trebali uz uslove na putu naravno da budu na destinacijama krajnjim. Mi smo uveli jednu ponovo kao i prošle godine liniju koja ide na Hrvatsko primorje. To je ta linija ide ponedjeljkom, sredom i petkom iz Stare Pazove sa autobuske stanice do destinacija u Hrvatskoj, to je Rijeka, Rovinj i Pula. Uporedo traje građevinska kao i sezona poljoprivrednih radova, pa je na putevima pored vozila, motocikala i bicikala sve veći broj radnih i poljoprivrednih mašina, te stoga nadležni apeluju na dodatni oprez svih učesnika u saobraćaju. Pre polaska na put obavezno provere pouzdanost i ispravnost svog vozila, pre svega pneumatika, uređaja za zaustavljanje i drugih tehničkih uređaja, da na put kreću odmorni, naše savjete da putuju danju, ne noću, zato što je vidljivost bolja, da prave češće pauze, da poštuju ograničenja brzine i druge propise. Kako bi vozači bili pravovremeno i tačno informisani u realnom vremenu o onome što se dešava na putevima, javno preduzeće Putevi Srbije omogućilo je korišćenje aplikacije za mobilne telefone pod nazivom Informiši se na srpskom i engleskom jeziku.